Izložba Restart Experience izabrana je na javnom pozivu tijekom 2019. godine u kategoriji obilježavanja, te organizacija Sumama iz Barcelone samostalno organizirala ovu izložbu, odnosno samostalno je zamislila da će organizirati ovu izložbu. Kako se radi o inozemnoj organizaciji koja dolazi u grad koji je bio nepoznat, pomogli smo povezati organizaciju sa Akademijom primijenjenih umjetnosti u Rijeci, sa Galerijom SKC, sa Komunalnim društvom Čistoća i sa još niz nekoliko pojedinaca koji su pomogli u stvaranju ove izložbe. This project starts from the idea of speaking about environmental sustainability from an individual perspective rather than global. So we wanted to really approach the topic through an artistic lens, so that's why an art exhibition. So we started from the concept of the three R's, reduce, reuse and recycle. And we decided to approach this topic from the perspective of the individual, meaning what can we do on our daily basis to make a positive impact on the environment. Our daily choices are very important, so this is basically what Restart Experience is about. What will we do with the artwork? Because at the end we are also consumer of art, and art is also made of objects that eventually will become trash and will be discarded. So we decided that basically the artworks that have been made here, thanks to this, to all the materials provided to Čistoća, will return to Čistoća. So they will be, they will re-enter the process of recycling. Rad predstavlja nas ljude koji svakodnevno, da bi živjeli na ovoj planeti, u ovom okruženju u kojem živimo, moramo konzumirati život i samim time stvaramo jako puno smeća i otpada, ali usprkos tome što zagađujemo taj planet, ponekada napravimo i nešto dobro, kao što su umjetnička djela ili ne znam, glazba, neke humanitarne akcije. Tako da prožima se naša dobrota i naše loše stvari, ajmo to tako reći.